Sad mi javljaju ove naše kolege s RTRS-a da je unutra vanredno stanje, tu su i direktori, svi uradnici. Može malo kasnije da nas čuju. Vive lopovi! Slušajući vas, sjetio sam se onih poslanika crnogorskih koji svi su skandirali i Mile je otišao i mi ćemo ga ko Bog da svaku skupštinu na ovakav način dočekivati. Nećemo biti svejedno. Samo da vam kažem jednu stvar, prije nego što pročitam dva zahtjeva koje imamo, a to je poruka ovim licemjerima koji sebe nazivaju međunarodnom zajednicom. Jedan od njih, Bardelj ili kako li se već zove, je 5. oktobra čestitao izbornu krađu, a par dana nakon toga rekao je da je Evropa jedan uređeni vrt, a da je oko njega džungla. E pa nismo mi divljaci u džungli, gospodo iz Evropske unije i delegacije Evropske unije iz BiH. Vratite se kući, Yankee go home, nama ne trebate. I da znate slobodno, znamo da vam je Dodik Nijemcima sad energetska kriza i da je obećao Elektroprivredu, ali nećete odnijeti u prči sa sobom, to garantuje mi Šmit u svi ostalim. Elektroprivreda će ostati ovoga naroda i kad tad ćemo se osloboditi oko ovaj romskih lanaca. Mi imamo dva zahtjeva i da znate, bit ćemo kao i do sada bukovi, nećemo biti ovce jer nikad neće znati koji dan ćemo gdje da upademo. Prva poruka je mafijaškom pravosuđu, časnim i poštenim sudijama kojih ima, ali moraju znati da nećemo prestati sa pritiskom sve dok pravosuđe ove zarobljene zemlje konačno ne kaže šta je po krivičnim prijavama i više stotina dokaza i stranica koje smo dali tužilaštvima odavde, od Banja Luke, Trebinja pa do Sarajeva. Drugi zahtjev. Ova kuća iza nas je stvorio je pokojni Ilija Guzina 92. u ratu i pokojni Đogo. Jedna delegacija, jedna plejada ljudi koji više nisu sa nama, ali nisu je stvorili da ta medijska kuća koju plaća narod bude glavni neprijatelj koji će da sluđuje, manipuliše i truje ovaj narod. Drugi naš zahtjev je da RTRS počne napokon da objektivno izvještava i da prestane sa jezikom mržnje, da polože račune narodu zbog čega je dug veći od 100 miliona maraka i da direktorica i urednici informativnog programa podnesu ostavke. Narod je naš najvažniji resurs. Hvala vam, braćo i sestre, što ste večeras došli u ovako velikom broju. Iako je novembar i tamna noć, ali predzor je najhladnije. Ono ćemo se mi okupljati ako Bog da u sve većem broju i doće sloboda. Živi, zdravo bili i neka bude borba neprestana do konačne pobjede.